U ulici Ace Simovića koja vodi ka Zabrežju počeli su radovi na izgradnji pešačko-biciklističke staze. Reč je o nastavku postojeće staze koja je izgrađena pre 4 godine. Nastavljamo od mosta na Kupincu do raskrsnice sa ulicom Alekse Šantića u dužini negde oko 600 metara. To je prva faza radova u skopu planova javnog preduzeća za izgradnju Obrenovca je izgradnja duž cele ulice Aleksandra Ace Simovića. Ove godine shodno planiranim sredstvima se radi do raskrsnice sa ulicom Alekse Šantića. 2016. radovi će biti nastavljeni. Tada će se raditi deo staze od ulice Alekse Šantića do Savske ulice na Zabrežju. I znači poslednja faza je spajanje sa Zabranom, čime bismo dobili jednu kružnu stazu. Ja se nadam na zadovoljstvo svih građana opštine Obrenovac. Radovi koji podrazumevaju izradu oivičenja staze kao i iskop trase trebalo bi da budu završeni za 20 dana. Hteo bih da napomenem da su stručne službe javnog preduzeća izradile projektnu dokumentaciju. Nakon dobijanja građevinske dozvole su se stekli uslovi za izvođenje radova. Ugovoreni rok izvođenja radova je 25 kalendarskih dana. Normalno to sve zavisi od vremenskih uslova, jer su posebni tehnički uslovi za izradu asfaltnih slojeva, oni podrazumevaju određene temperature. S obzirom na to da će narednih dana na ovoj deonici biti veliki broj građevinskih mašina, vozači se mole da budu oprezni, a apel je upućen i stanarima i vlasnicima trgovinskih radnji, čiji objekti su u zoni radova. Molimo za strpljenje, radovi će biti obeleženi privremenom saobraćajnom signalizacijom, ali znači apelujem na građane i istrpljenje, jer neka krajeva ovo se radi za dobrobit svih građana opštine Obrenovac. Staza je predviđena za pešake i bicikliste i bit će urađena isto kao ona kraj kanala Kupinac. Širina iznosi 3 metra, a bit će obeležena saobraćajnom signalizacijom.